Povodom 170 godina od doseljavanja Rusina u Sremsku Mitrovicu, u okviru novembarskih svečanosti u galeriji Lazar Vozarević organizovana je izložba fotografija sremsko-mitrovačkih Rusina. Održana je i promocija monografije Osmeh porculanske figurine, posvećene životu i radu jugoslovenske glumice rusinskog porekla Irene Kolesar. Promociju je pratila i izložba fotografija iz života ove glumice. Promociju smo obogatili i fotografijama iz njenog filmskog i pozorišnog života. U tome nam je pomogao Zavod za kulturu vojvođanskih Rusina. I imamo jednu malu izložbu gde publika može da se upozna sa prošlošću Rusina na teritoriji grada Sremska Mitrovica, sa njihovim životima, sa njihovim radom i bitisanjem u gradu Sremska Mitrovica. Organizator večeri posvećene Rusinima je Društvo Rusina Sremska Mitrovica Zajedno, a podršku su pružili Novinska asocijacija Rusina iz Novog Sada, Zavod za kulturu vojvođanskih Rusina i Galerija Lazar Vozarević. Izložba je otvorena do 5. novembra.